Ovaj praznik posvećen je sećanju na događaj Hristovog preobraženja na gori Tavor kada je on najavio svoje kasnije stradanje i slavu. Praznik preobraženja Gospodnje posvećen je trenutku kada se Hristos pred apostolima preobrazio i zasijao kao sunčeva svetlost. Na preobraženje se preobražava i list u gori i kamen u vodi. Lišće počinje da žuti i opada, a voda postaje hladnija pa nije za kupanje. Gospod Isus Hristos hteo je upravo ovim praznikom, preobraženjem, da pred smrt svojim učenicima pokaže svoju slavu kao osjećaj Božje slave i želeo je da ih ohrabri, da ne klonu kada ga vide raspetog na krstu zbog ljudskih grehova, nego da se upravo tom prilikom sete njegove preobraženske i božanske slave. Ta poruka je upućena i svima nama. Ta gora Tabor na kojoj je apostol Petar uzviknuo: Gospode, lepo nam je, dobro nam je ovde biti, da načinimo tri sedmice, tri kolibe. Nije ni slutio apostol Petar da će toliko miliona koliba, bolje rečeno hramova, biti podignuto u slavu Božju, u slavu Gospoda Isusa Hrista, gde će se vidjeti ikone njegove i gde će biti upravo, gde ćemo biti svi bliski licu Gospoda Isusa Hrista. Na preobraženje se i nebo u gluvo doba noći tri puta preobražava. Ko to vidi i drugom obelodani, verovalo se da će izgubiti razum. Zbog nekih sličnosti sa bogojavljenjem, preobraženje se naziva i letnja bogojavljenska noć. U pravoslavnim hramovima se na preobraženje iznosi i blagosilja novi rod grožđa, koje se prema pravoslavnom srpskom običaju prvi put jede na ovaj praznik. Preobraženje pada uvek u vreme gospodinskog posta. Zato je praznična trpeza obogaćena vinom i ribom.